Ovaj lijepi je reprezentativni promo spot turističke organizacije opštine Budva projektima koji su realizovani u prethodnoj godini i upravo uvertira za našu narodnu gošću, a sa nama je ovog jutra Marija Franeta, PR turističke organizacije opštine Budva. Marija, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Ovako zajednički smo se podsjetili šta ste to sve uradili bili u protekloj godini i kakav je bio vaš komentar, evo da otkrijemo našim gledaocima. Da je bilo lijepo, ali isto tako i naporno, ali naravno sve je to za korist našeg grada i za cijelu našu privredu i nadamo se da ćemo i ove godine se pokazati u najboljem mogućem svjetlu. I već su ovako počele pripreme za ono što nam slijedi u narednom periodu, o čemu se itekako radujemo. Evo, da otkrijemo našim gledocima možda koji nisu iz Budve, koji ne znaju, slijedi nam veliki budvanski karneval. Jeste, pripremate u narednom se. Periodu nas očekuje budvanski karneval koji će ove godine biti održan od 27. aprila do 2. maja, ali svakako u narednih nekoliko dana objavljujemo i konačan program što se tiče samo karnevala. A nakon karnevala nas naravno očekuje i ceremonija, svečana ceremonija otvaranja sezone 31. maja i 1. juna, a nakon nje odmah i Jadranski festival igre. Ove godine drugi po redu, jeste. Evo, u prethodnom periodu imali ste veliki broj sajamskih nastupa gdje ste predstavili kompletnu turističku privredu Budvanske rivijere u zaista u najboljem svjetlu. Tu su stigli nagrade, priznanja, ali evo da počnemo od ovog posljednjeg sajma, koji je sajma turizma koji je održan u Pragu, 32. sajam, međunarodni sajam, i da čujemo utiske. Pa tako je, Lidija, kao što ste rekli, turistička organizacija opštine Budva u prethodnom periodu imala više sajamskih nastupa pored Beograda, Ljubljane i mnogih drugih. Predstavili smo se i na sajmu turizma u Pragu koji ove godine traja od 15. do 17. marta zajedno sa privredom našeg grada, sa kolegama iz Morskog dobra, lokalnih turističkih organizacija, nacionalne turističke organizacije i nacionalne aviokompanije Air Montenegro. Turistička organizacija opštine Budva predstavila je ponudu kako Budve, tako i cijele Crne Gore na sajmu u Pragu. Ono što nas raduje jeste da smo dobili nagradu za najbolju prezentaciju na sajmu za štandove do 25 metara kvadratnih. A ono što nas također raduje jeste da nacionalna aviokompanija Air Montenegro otvara još jednu direktnu liniju ka Češkoj, a to je ka gradu Ostravi, koji će se obraćati jednom nedeljno iz Podgorice ka Ostravi, a pored te konekcije imamo još dvije konekcije sa Češkom, a to je iz Tivta za Prag i iz Tivta za Brno. A sa Slovačkom imamo direktnu liniju iz Podgorice za Bratislavu. Tako da već od maja mjeseca nas očekuju aviolinije ka Pragu iz Tivta. Važna je ta aviodostupnost. Vi ste nam dobili fotografije. Nadamo se da vidim sa kolegama iz režije da li su nam spremne pa da prokomentarišemo upravo ovu nagradu koju ste dobili na ovom međunarodnom sajmu turizma. Ali važno da kažem da su češki turoperatori pokazali zaista veliko interesovanje za Crnu Goru. I to za ovu turističku sezonu. Upravo to nas tako, zaista raduje. Upravo tako, i ono što nas raduje jeste da je bilo preko 300 izlagača iz 24 zemlje svijeta. Opet Crna Gora, evo kao što možete i vidjeti, tu smo zajedno sa kolegama i nagradom. Crna Gora se predstavila, ja mislim, na jedan fin način i naravno turistička organizacija opštine Budva se pobrinula da naš grad predstavimo u što boljem svjetlu i kolege moram pohvaliti iz naše privrede, a to je hotelske grupe Budvanska rivijera i Montenegro Starci, hoteli Maestra Lijavala. Naravno, kolege iz Morskog dobra i kolege iz lokalnih turističkih organizacija Bara, Tivta i Herceg Novog. Zajedno smo eto predstavili cijelu Crnu Goru. Ali vi ste bili nosilac sajma. Jeste, mi smo turistička organizacija opštine Budva je bila nosilac sajma i onako na jedan fin način. Ono što nas raduje jeste da su gosti sa češkog područja najviše zainteresovani za aktivni turizam, a turistička organizacija opštine Budva je u prethodnom periodu sredila i očistila preko 100 km pješačkih staza, a o tome naravno imamo i aplikaciju Budva Trails, tako da svaki posjetilac može skinuti aplikaciju putem Apple i Google Store-a i naravno uživati u zaleđu našeg grada. Imali smo priliku sada da vidimo upravo i da najavimo sljedeću priču koja se tu tiče, to je neki novitet, konkretno audio šetnje, ali tako, to je nova aplikacija, audio šetnja Budva koja je dostupna svim zainteresovanim turistima i građanima na više svjetskih jezika. Je li tako? To realizuje tu saradnju sa javnom ustanovom Muzeja i galerije Budva.
Jeste, pa eto, u prethodnom periodu smo imali priliku da sarađujemo sa javnom ustanovom muzeja i galerije Budve i imamo aplikaciju Holograd putem koje možemo obići manastire našeg grada, ali i vizualni muzej Budve. Ono što nas raduje jeste što smo nastavili tu saradnju i sada već imamo aplikaciju Audio šetnja gdje svaki turista i posjetilac našeg grada ima priliku da obiđe stari grad i sve značajne lokalitete ovog našeg jedinstvenog starog grada na vizualni i vizualnim putem i zvučnim, da tako kažem. A nakon završene šetnje starim gradom, naravno svaki korisnik koji kompletira šetnju dobija nagradu, to je posjeta muzeju grada Budve ili obilazak bedema starog grada. Ali eto, na jedan jedinstveni, mislim, interesantan način će svaki zainteresovani turista moći da doživi stari grad onako na jedan fin i interesantan način. To ste baš ovako lijepo i zanimljivo osmislili. U narednom periodu, moram da vas pitam, slede neki drugi sajamski nastupi, gdje vas to sve očekuje, gdje ćete se predstaviti, uvijek kažem, u najboljem svjetlu? Očekuju nas sajamski nastupi u Tirani, u Prištini, u Sarajevu i u Frankfurtu. I onda se polako sve se približa, kako nam se približava ta glavna turistička sezona, onda nema sajamskih nastupa, je li tako? Tako, onda nas očekuju razne, kao što sam najavila razne na početku, manifestacije. Jeste manifestacije, otvaranje sezone, Jadranski festival igre, Budvanske večeri i mnogi druge manifestacije. Kažu, ako se pojutru dana poznaje, kako su nam rekli ovi već predstavnici hotelske grupe Budvanska rivijera, da su zaista već njihovi smještajni kapaciteti su rezervisani za prvomajske i vaskršnje praznike. Nadamo se jednoj uspješnoj turističkoj sezoni, ali u ovom trenutku da čujemo koliko boravi turista u našem gradu. Da li imate taj podatak? Pa trenutno na našoj rivijeri boravi 6449 gostiju, od čega je u privatnom smještaju 4700, a u hotelima oko 1670 gostiju. Nemojte mi zamjeriti ako promašim u cifri. A najbrojniji su, što se tiče same strukture gostiju, najbrojniji su u privatnom smještaju gosti iz Srbije, Rusije, Ukrajine, Bosne i Hercegovine i Turske, dok su u hotelima najbrojniji gosti iz Švedske, Danske, Kine, Srbije, Rusije i Ukrajine. Uvijek vlada veliko interesovanje za Budvu. Svoga i nosi epitete kraljica Mediterana, kraljica metropola turizma. A pored 22 turističke infobiro koliko ih ima na Budvanskoj rivijeri, to je sasvim dovoljno. Mislim da nema potrebe za otvaranje novih za ovu turističku sezonu ili... U narednom periodu ćemo vas obavijestiti, ali uvijek imamo u planu nešto novo, tako da ćemo i ovu ponudu za turističko informativne biroje, ja mislim, dopuniti. Mi ćemo sa našim gledocima ovog jutra da obiđemo Jegorov put, jedan projekat koji ste vi realizovali, je li tako? Ovako osvježili ste stazu. Tako je, pa kao što sam i na početku rekla, imamo preko 100 km očišćenih staza i 3 odmarališta, tako da pozivamo sve naše sugrađane i turiste da obiđu naše staze. Imaju dostupnu aplikaciju Budva Trails koju mogu skinuti preko svojih pametnih telefona i uživaju u zaleđu našeg grada kada je već vrijeme onako lijepo i fino. Hvala još jednom na ugostovanju. Hvala i vama na pozivu.